Poštovane žrtve genocida, kolegice i kolege, dame i gospodo, na zahtjev Bošnjačkog pokreta za ravnopravnost naroda i lično gospodina Sejfudina Tokića, kao i više udruženja žrtava genocida, prihvatio sam poziv da danas pred ovim cijenjenim auditorijem govorim. Govorit ću o bitnim događajima u Republici Bosni i Hercegovini na kraju 20. stoljeća, a posebno 1991. 1992. i s tim u vezi sa stanovišta historijske nauke, relevantnih naučnih saznanja, uključujući i rezultate vlastitih naučnih istraživanja o uzrocima raspada zajedničke jugoslovenske države, uzrocima i ciljevima napada na Republiku Bosnu i Hercegovinu, srpskoj genocidnoj namjeri o uništenju Bošnjaka, nacionalne, etničke i vjerske grupe kao takve, planiranju agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu i genocidu nad Bošnjacima, što je pored ostalog rezultiralo formiranjem srpske paradržavne tvorevine u Republici Bosni i Hercegovini, marionetskog režima Srbije i Crne Gore, odnosno Savezne Republike Jugoslavije, genocidnog karaktera. Nažalost, i nakon 2,5 decenije još uvijek su o tim događajima iz ideoloških i političkih razloga, a na osnovama vojno poraženih fašističkih ideologija i politika u Drugom svjetskom ratu, prisutni mnogi historijski falsifikati, stalno se iznose neistine, osporavaju dokumenti, tumače događaji bez ikakvog oslonca na arhivsku građu i relevantna saznanja u njima i obmanjuje domaća i međunarodna javnost, koja i dalje i još uvijek inficira Zapadni Balkan i države u regionu, posebno mlađe generacije, u čemu dominantnu ulogu imaju srpska nacionalistička, politička i intelektualna elita, kao i brojni kvazi istraživači. Politička događanja u SFRJ od 1986. godine karakterišu otvorene manifestacije i jačanje nacionalizma. Taj nacionalizam generiran u Beogradu u srpskom intelektualnom, političkom i konfesionalnom rukovodstvu 90. godina 20. stoljeća doveo je do unutrašnje krize u državi, koja je uzdrmala temelje socijalističke Jugoslavije i omogućila da se na temelju političkog projekta, koji se zove Srpski velikodržavni projekt Svi Srbi u jednoj državi, čiji se osnovni cilj sastoji u formiranju jedinstvene velike srpske države na Balkanu, u kojoj će živjeti, citiram, ceo srpski narod, ujedinjenje svih Srba u jednu državu, ujedinjenje svih Srba u istu državnu strukturu, a koji je projekt
uporedo sa jugoslovenskim programom u historiji srpskih političkih ideja egzistira dva puna stoljeća, doveo do toga da se razbije zajednička jugoslovenska država i izvrše najteži oblici zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava, uključujući i genocid nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini. U suštini je riječ o projektu fašističkog i genocidnog karaktera, jer između ostalog sadrži dva krupna međusobno povezana elementa. Teritorijalnu ekspanziju, osvajački rat za teritorije, kako su nacisti govorili Lebensraum, uključujući i protiv Bosne i Hercegovine, i uništenje naroda, zločin genocida, uključujući i nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, radi konačno rješenja muslimanskog pitanja. Projekt je razvijen i operacionalizovan brojnim programsko-planskim i akcionim dokumentima genocidnog karaktera od ideologije, politike i prakse srbijanskih pobunjenika s početka 19. stoljeća do političko-propagandnih dokumenata Srpske akademije nauka i umjetnosti, gdje je smišljen i rađen srpski nacionalistički program, posebno u njenom memorandumu iz 1986. Na političku scenu je poslije 8. sjednice CKSK Srbije 1987. nakon, citiram, savršeno režiranog partijskog puča izbila radikalna nacionalističko-fašistoidna grupa Slobodana Miloševića, koja je nastupala sa parolama o općoj ugroženosti Srba i političkim programom Svi Srbi u jednoj državi. U Srbiji, Vojvodini, na Kosovu i Crnoj Gori srušena su krajem 1988. i početkom 1989. Miloševićevom nacionalističkom politikom i praksom masovnih mitinga i demonstracija legalno izabrana rukovodstva i uklonjeni, pod navodnicima, nepoželjni kadrovi. Republika Srbija je revizijom Ustava SFRJ iz 1974. i donošenjem Ustava od 28. septembra 1990. ukinula autonomije Vojvodini i Kosovu i praktično izvršila secesiju od SFRJ. U ovu činjenicu, molim vas, posebno naglašavamo, imajući u vidu i ocjene kako je za raspad SFRJ navodno kriva, odnosno da su krive, pored američko-njemačko-američke i vatikanske zavjere protiv Srba i takozvane secesionističke republike, misleći prije svega na Sloveniju i Hrvatsku. Ni ta činjenica nije tačna i evo vidite, već septembra 90. godine Srbija je uništila ustavni poredak SFRJ, izvršila udar na savezni ustav i pravnu agresiju na ustavni sistem Jugoslavije, nakon čega je preuzela funkcije samostalne, suverene i nezavisne države, čime je sama izuzeta iz pravnog sistema SFRJ, a što je po zakonima SFRJ predstavljalo najteže krivično djelo i prije višestranačkih izbora otpočela sa procesom formiranja Velike Srbije. Republika Srbija je izvršila i udar na monetarni sistem SFRJ 9. januara 1991. kada se Slobodan Milošević dograbio zlatnih rezervnih zaliha u inostranstvu u vrijednosti od 1,4 milijarde američkih dolara. U Crnoj Gori je formiran kolaboracionistički režim. U cijeloj državi
SFRJ je ubrzan proces homogenizacije Srba, a posebno u Bosni i Hercegovini. Na taj način srpski nacionalizam učvrstio je svoje pozicije na Kosovu, Vojvodini i u Crnoj Gori i promjenom odnosa snaga u saveznim organima, prije svega u predsjedništvu SFRJ, JNA i CKSKU, razbio federalne osnove SFRJ i ojačao za predstojeće pokušaje preuređenja Jugoslavije po svom modelu. Vojno rukovodstvo SFRJ je u uslovima jačanja nacionalističke politike i neodlučnijeg stava državnog i političkog rukovodstva zemlje uz uprostavljanju sve snažnijem nacionalizmu prihvatilo velikosrpsku nacionalističku ideologiju i politiku. Rukovodstvo JNA je postalo instrument srpskog režima čiji je zadatak, prema izjavi generala Veljka Kadijevića, bio da, citiram, štiti teritorije sa srpskim življem, naoružava ih i obezbijedi granice buduće zamišljene Jugoslavije, završen citat. JNA je najsurovijim postupcima učestvovala u razbijanju Jugoslavije. Ona tada, 90. godina, više nije bila ni jugoslovenska, ni narodna, već je riječ o srpsko-crnogorskoj vojsci koja se, kao ko ste vidjeli, borila i zalagala da štiti samo teritorije sa srpskim življem. Politički projekt, srpski velikodržavni projekt zločinačkog karaktera su, pored ostalih, prihvatili, podržali i u njemu aktivno učestvovali brojni raznovrsni političari, vojni i društveni subjekti u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, među kojima i nacionalistička Srpska demokratska stranka Bosne i Hercegovine, čiju je politiku prihvatilo neočekivano veliki broj građana srpske nacionalnosti. Taj projekt je dobio i masovnu podršku Srpske akademije nauka i umjetnosti, Udruženja književnika Srbije, Srpske pravoslavne crkve, političkih, obrazovnih, naučnih i kulturnih institucija i uz, nažalost, i ovo posebno naglašavamo, nažalost, masovnu, neselektivnu podršku srpskog naroda. U drugoj polovini 91. i jedan broj pripadnika prve slavne narodno-oslobodilačke udarne proleterske brigade, koja je, podsjetit ću vas, formirana u veoma teškim i složenim uslovima 21. decembra 1941. i jedan broj tih sjajnih antifašista iz vremena Drugog svjetskog rata završio je svoj radni i životni vijek prihvatajući velikosrpsku opciju i ovaj projekt zločinačkog i genocidnog karaktera. Bosna i Hercegovina i njeni organi vlasti su u svim razgovorima o preuređenju ili razdruživanju zajedničke jugoslovenske države zastupali stav o njenom opstanku bez obzira na formu, federacija ili konfederacija, pristajući i na asimetrične varijante. Po izvršenom puču u predsjedništvu SFRJ 3. oktobra 1991.
Skupština Republike Bosne i Hercegovine je 14. oktobra 1991. usvojila memorandum, pismo o namjerama i platformu o položaju Bosne i Hercegovine u budućem ustrojstvu Jugoslovenske zajednice. Zbog specifičnosti svog multinacionalnog sastava, uslov svog opstanka u Jugoslovenskoj zajednici vidjela je samo u slučaju da u njoj ostanu i Srbija i Hrvatska. U uslovima tihe okupacije značajnog dijela teritorije Republike Bosne i Hercegovine i pokrenute Haške konferencije od 8. oktobra u naporima udružena sa specijalnim izaslanikom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Cyrusa Vansa, čitavi 100 dana čekao se rezultat te konferencije i stav Evropske zajednice. Za razliku od njih, po nalozima svojih nalogodavaca iz Beograda i Zagreba, a u skladu sa dogovorom o uništenju države Republike Bosne i Hercegovine između šefova susjednih država, riječ je o paktu Milošević-Tuđman od marta 1991. Dva od tri koaliciona partnera vlasti, ne napuštajući svoje pozicije u njoj, intenzivirali su svoju petokolonašku aktivnost i destrukciju Bosne i Hercegovine na svim nivoima. U službi razvijanja federativne Jugoslavije i realizacije srpskog velikodržavnog političkog projekta o formiranju jedinstvene srpske države, najneposrednije je upotrijebljena i velikosrpska peta kolona u Republici Bosni i Hercegovini, nacionalistička Srpska demokratska stranka Bosne i Hercegovine. U ostvarivanju tog zločinačkog projekta SDS je prijetila da će ga postići i nasilnim putem, to jest vojnim sredstvima, zašto se svestrano pripremala. SDS je posebno od druge polovine 1991. pod neposrednim direktivama državnog, političkog i vojnog rukovodstva Srbije i Crne Gore i njihove nacionalističke, političke, intelektualne i vjerske elite i lično vožda Slobodana Miloševića, a uz aktivnu i neposrednu podršku JNA i specijalnih jedinica državne bezbjednosti MUP-a Republike Srbije, pokrenula niz nelegalnih aktivnosti u cilju rušenja legalnog poretka u Republici Bosni i Hercegovini i planiranja i pripremanja genocida nad Bošnjacima, o čemu postoje brojni dokazi. Među tim aktivnostima su i nelegalne brojne odluke, uputstva i propisi, kao što je formiranje takozvanih srpskih autonomnih oblasti, formiranje, osnivanje takozvane skupštine srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Brojni drugih odluka sve do 9. januara 1992. odnosno 28. februara iste godine. Rukovodstvo velikosrpskog pokreta je u cilju da preduhitri briselskom deklaracijom od 17. oktobra 1991. naloženi referendum svojim petokolonaškim ispostavama u Bosni i Hercegovini naredilo da do srpske nove 1992. godine proklamuju federalnu jedinicu u sastavu, citiram, Savezne države Jugoslavije, završen citat.
Stoga je takozvana Skupština srpskog naroda u Bosni i Hercegovini na trećem zasjedanju održano 21. decembra 1991. donijela odluku da se pristupi formiranju Republike Srpske Bosne i Hercegovine kao federalne jedinice u sastavu Savezne države Jugoslavije. Usvojen je stav da će se, citiram, Republika Srpska Bosna i Hercegovina formirati u skladu sa rezultatima plebiscita srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji je organiziran, da vas podsjetimo, 7. i 8. novembra 1991. i da će se, znači, formirati najkasnije do srpske nove 1992. godine. Na petom zasjedanju, održanom 9. januara 1992. takozvana Skupština srpskog naroda u Bosni i Hercegovini je usvojila deklaraciju o proglašenju Republike srpskog naroda Bosne i Hercegovine kao federalne jedinice susjedne države. Tim nelegalnim aktom, koji je stupio na snagu odmah, to znači istoga dana 9. januara, je, citiram, na područjima srpskih autonomnih regija i oblasti i drugih srpskih etničkih cjelina u Bosni i Hercegovini proglašena Srpska Republika Bosna i Hercegovina kao federalna jedinica u sastavu Savezne države Jugoslavije. Na osnovu deklaracije o proglašenju Republike Srpskog naroda Bosne i Hercegovine, takozvana Skupština Srpskog naroda je pod predsjedavanjem zločinca Momčila Krajišnika na sjednici održanoj 28. februara 1992. prvog dana referenduma za nezavisnu, samostalnu i suverenu Republiku Bosnu i Hercegovinu donijela odluku o proglašenju Ustava Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Navedenim nelegalnim odlukama i njihovim faktičkim sprovođenjem najdirektnije je ugrožena teritorijalna cjelovitost, nezavisnost, integritet i suverenitet Republike Bosne i Hercegovine. Formirani su srpski organi vlasti, organi srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, čijom su aktivnošću potpuno ili djelimično destruirani i delegitimirani legalni organi vlasti. U tom vremenskom periodu, krajem 1991. i početkom 1992. stanje situacije u Bosni i Hercegovini sve više usložnjavala. Državno, političko i vojno rukovodstvo Srbije, zahvaljujući oružanoj sili i dalje pod nazivom JNA, ubrzano je vršila sve veću koncentraciju brojnih komandi, jedinica i ustanova te oružane sile i Slovenije i Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu, pri čemu su 19. septembra protiv Republike Bosne i Hercegovine upućena i dva korpusa iz Srbije i Crne Gore, Užički i Podgorički, koji nisu organski pripadali formacijski drugoj vojnoj oblasti.
JNA je nakon što je smanjila teritorijalnu odbranu Republike Bosne i Hercegovine i razoružala, bolje rečeno ukrala, otela, otuđila naoružanje ili najveće dijelove naoružanja teritorijalne odbrane, organizovalo je, naoružavalo, obučavalo i opremalo srpsko stanovništvo u Bosni i Hercegovini. Formirani su brojni krizni štabovi srpskog naroda. Oni su zapravo predstavljali organe, srpske organe okupacione vlasti u Republici Bosni i Hercegovini. Organizirano i koordinirano su usmjeravali i vodili zločinačke aktivnosti protiv Republike Bosne i Hercegovine. S tim u vezi postoje brojni, relevantni, validni, valjani i pouzdani dokazi na osnovu kojih se može između ostalog utvrditi i postojanje genocidne namjere za istrebljenje Bošnjaka. Na samom početku ovog skupa vi ste mogli da vidite i ovu javnu prijetnju koju je zločinac Karadžić uputio Bošnjacima u skupštinu u noći između 14. i 15. oktobra 1991. Te dokaze mi vam ovom prilikom nećemo iznositi. Zločinac Karadžić je između ostalog i spominjao i blokadu Sarajeva. Tako je primjer radi septembra 1991. u telefonskom razgovoru informisao Slobodana Miloševića da je, citiram, Romanija spremna za blokadu Sarajeva, odakle niko neće biti u stanju da napusti Sarajevo, bit će to katastrofa. 15. oktobra između ostalog izjavio, citiramo, prije svega niko od njihovog rukovodstva bošnjačkog naroda ne bi ostao živ, za 3-4 sata svi bi bili pobijeni, ne bi imali šanse da opstanu uopšte. Slične izjave davali su i drugi zločinci, kao Momčilo Krajišnik, Biljana Plavšić, doktor Dragan Kalinić i drugi. Time je Karadžić i ostali, izvršavajući naredbe, instrukcije i druge smjernice koje je dobio od vođe velikosrpskog pokreta Slobodana Miloševića i državnog rukovodstva Republike Srbije, ponovio i isticao, objelodanjivo, bolje rečeno, ciljeve zločinačkog karaktera, što je posebno 1992. 95. je bila politika i praksa velikosrpskog agresora i njegovih petokolonaša i kolaboracionista, kada su u Republici Bosni i Hercegovini u svim okupiranim mjestima, u svim gradovima u opsadi i svim sigurnim zonama Ujedinjenih nacija izvršeni brojni oblici zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava, uključujući genocid nad Bošnjacima. Genocid nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini je rezultat kolektivne velikosrpske ideologije, politike i prakse uništenja Bošnjaka, o čemu govore brojni raspoloživi dokumenti. Samo u osmišljenom, planiranom
organizovanom, usmjerenom, vođenom, sistematskom i ciljnom genocidu nad Bošnjacima Republike Bosne i Hercegovine u i oko sigurne zone Ujedinjenih nacija jula 1995. učestvovalo je prema rezultatima istraživanja vlade Republike Srpske po raznim osnovama i na različite načine preko 25.000 ljudi. Naglašavam, da ne bi neko možda zaključio, profesor ima gripu, pa možda halucinira, ponavljam ovaj podatak, da je u tom genocidu po raznim osnovama i na različite načine učestvovalo preko 25.000 ljudi, pri čemu je poznat njihov identitet, jedinstveni matični brojevi, pripadnost jedinici, odnosu jedinicama i tako dalje, i tako dalje. Sva raspoloživa, relevantna, validna i pouzdana dokumenta, naučne činjenice, empirijski podaci, iskustvena i druga saznanja nesumnjivo dokazuju i potvrđuju da je paradržavna tvorevina Republika Srpska rezultat genocida velikosrpskog nacizma, odnosno države Savezne Republike Jugoslavije, to jest Srbije i Crne Gore, nastale na teškim kršenjima međunarodnog humanitarnog prava, posebno na zločinu genocida, označena, omeđena i prekrivena brojnim, masovnim i pojedinačnim grobnicama. I na kraju, uvažena gospodo, želim da ukažem na bitne odredbe značenja događaja u Republici Bosni i Hercegovini koji se odnosi za datum 9. januar 1992. godine. Na osnovu brojnih dokumenata, između ostalog, se može pouzdano zaključiti sljedeće. Prvo, 9. januar 1992. godine, tog dana je formirana paradržavna tvorevina Srpska Republika Bosna i Hercegovina, tvorevina Srbije i Crne Gore, odnosno Savezne Republike Jugoslavije. Drugo, paradržavna tvorevina Srpska Republika Bosna i Hercegovina formirana je na nelegalan i nelegitiman način kršeći ustavno-pravni sistem i teritorijalnu cjelovitost i jedinstvo Republike Bosne i Hercegovine, ugrožavajući ličnu i imovinsku sigurnost njenih građana. Treće, paradržavna tvorevina Srpska Republika Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, djelovala je u ime Srbije i Crne Gore, odnosno Savezne Republike Jugoslavije, i to u svojstvu de jure i de facto organa i ili agenta Savezne Republike Jugoslavije, odnosno u svojstvu i za račun i korist države Savezne Republike Jugoslavije.
ta paradržavna tvorevina nastala je na rezultatima osvajačkog agresorskog rata protiv Republike Bosne i Hercegovine i genocida nad Bošnjacima. Ta paradržavna tvorevina bila je samo puki instrument Savezne Republike Jugoslavije bez ikakve stvarne političke i ili vojne samostalnosti, a preko koje je, pored drugih državnih organa, djelovala Savezna Republika Jugoslavija. Što drugim riječima znači da ti zločinci apsolutno nisu predstavljali nikakav ni samostalni, ni politički, ni vojni, ni ekonomski, niti bilo kakav faktor ili subjekt. Ta paradržavna tvorevina se izjednačuje sa organima Savezne Republike Jugoslavije i u potpunosti je zavisila od Savezne Republike Jugoslavije, čija se djela pripisuju Saveznoj Republici Jugoslaviji. Politička, vojna i financijska pomoć, podrška i sredstva koju je Savezna Republika Jugoslavija pružala paradržavnoj tvorevini Republici Srpskoj dokazuju da su zločini protiv čovječnosti i međunarodnog prava u Republici Bosni i Hercegovini, uključujući i zločin genocida, pored ostali u sigurnoj zoni Ujedinjenih nacija Srebrenici i njenoj okolini, izvršeni, molim vas, upotrebom oružanih snaga, neposrednim učešćem žive sile JNA, Vojska Jugoslavije, Vojska Republike Srpske, Vojska Srpske Republike Krajine, specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova, državne bezbjednosti Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i mnoge druge. Genocid i drugi oblici zločina izvršeni su i sredstvima, riječ je o naoružanju, municiji, gorivu, opremi i tako dalje, Savezne Republike Jugoslavije. I ta paradržavna tvorevina je, nažalost, po hiljadu puta, nažalost, legalizovana Dejtonskim mirovnim sporazumom. Zahvaljujem na pažnju.